Ovo asfaltiranje puta prema Malom Savudolu je deo predizbornih obećanja. Znači, mi smo u predizbornoj kampanji meštanima ovog sela obećali da ćemo iz programa u 2012. godini asfaltirati ulicu. Asfalt, to je samo način kako da popravimo kvalitet življenja na selu i jedan od načina da pokušamo da zaustavimo odliv stanovništva sa sela i preseljenje u grad. Pored mera koje preduzimamo za razvoj stočarstva, pčelarstva i drugih oblasti poljoprivrede, omogućavanje ljudima da normalno dođu iz grada u selo, da normalno mogu da odvezu svoje proizvode na pijacu je veoma važna stvar, da dođu i kupci do njih direktno, da u njihovom gazdinstvu kupe određeni proizvod je velika stvar i asfaltiranje ulica, seoskih puteva je posao koji ćemo mi raditi i u narednom periodu i svuda gde ima mogućnosti, a u skladu sa našim finansijskim sredstvima mi ćemo u narednom periodu uraditi asfaltiranje i sređivanje puteva.